Iako je proteklo 17 godina od ubistva Ljubiše Savića Mauzera, legendarnog komandanta Garde Panteri, osnivača i lidera Demokratske stranke, te nekadašnjeg načelnika uprave policije Republike Srpske, čiji je ubica otkriven, ali nalogodavac nije nikada. Na godišnjicu ubistva porodica, prijatelji, ratni saborci traže istinu o ovom događaju. Nažalost, još uvijek hoćemo istinu. Tačno je da je otkriven ubica, ako je on ubica, po svojoj prilici da jeste. Nažalost, on se na suđenju branio ćutanjem, tako da nismo došli do prave istine. Ni posle 17 godina mi ne znamo pravu istinu. Zbog čega je ubijen Ljubiša Savić Mauzer? Da li zbog toga što je bio izuzetno hrabar čovjek, pošten borac, borac za pravdu, borac za dobrobit svih ovih ljudi, a pogotovo boraca i porodica poginulih. Nažalost, ubili su ga, a ubili su ga ti koji nisu htjeli da se pravi država po mjeri istine i pravde. Mauzer je ubijen 7. juna 2000. godine u večernjim časovima kod željezničke stanice u Bijeljini. Za ovo ubistvo osuđen je Đorđe Ždrale na 20 godina robije, ali ne i nalogodavci i organizatori. I vrijeme je da nam je saopšte. Ili da nam kažu da nisu u stanju da otkriju naredbodavce toga gnusnog ubistva, ili da nam kažu da neće da je otkriju, ili jednostavno da nam kažu da ne smiju da otkriju tu istinu. Mi ćemo se i dalje boriti za to. Iz udruženja veterana Garde Panteri najavili su da je pokrenuta inicijativa da grad Bijeljina dobije ulicu pun nazivom Mauzera. Ovih dana smo pokrenuli inicijativu za obilježavanje ulica u gradu Bijeljina. I počeli smo sa prikupljanjem potpisa sa kojima ćemo ići na skupštinu grada Bijeljine da se jednostavno obilježe, da se daju ulice sa imenom Ljubiše Savića Mauzera, Branka Pantelića, pokojnog Pantera, i Blagoja Gavrilovića Gavre, komandanta 2. Semberske brigade. Pred obilježavanje 17 godina od ubistva Ljubiše Savića Mauzera na mjesnom groblju u njegovom rodnom mjestu Kovačići, uz prisustvo porodice, prijatelja saboraca i komšija, služen je paraskos.